U portugalskom gradu Alcanena održao se 17. i 18. listopada znanstveni skup International Conference of Endangered Languages in Europe. U sklopu istoga, u susjednom se mjestu Minde, 19. listopada ove godine održao sajam jezika, društveno-kulturni događaj čiji je cilj bio predstaviti jezičnu raznolikost Europe, osobito europske ugrožene jezike. Budući da je na znanstvenom skupu prijavljeno izlaganje koje je tematiziralo vlaški i željanski jezik, koja autorica izlaganja je bila doktorica Zvijezdana Vrzić, voditeljica projekta Očuvanje vlaškog i željanskog jezika, Udruga Spodučke iz Nove Vasi, općina Kršan, i Udruga Željane iz Željana, općina Matulji, predstavili su na spomenutom kulturnom događaju vlaški i željanski jezik, kroz dosad realizirane ciljeve projekta Očuvanje vlaškog i željanskog jezika, mrežne stranice projekta, jezični program za učenje vlaškog i željanskog jezika, Limba de Sakazi, katalog izložbe Neka nume uci, da me ne zaboraviš, CD i knjižica Viro Kumire, Dođi sa mnom, vlaški za djecu i roditelje. I welcome you to the language fair. Thank you for all the communities that are attending the fair. A comunidade do Bretão e do Galês, a comunidade do Ladino, a comunidade do Istro-Romeno, Burazi, Bireat-Svarit. A Casa do Povo de Minde, aqui representada pelo seu presidente Henrique Lobo, que está a organizar connosco a Feira das Línguas e o Festival de Bandas de Línguas Ameaçadas. Com o nosso conhecimento de fazer eventos aqui na fábrica, nomeadamente o Festival de Jazz, o BTT, a audição do BTT, e como tínhamos muito conhecimento da área aqui do espaço, mostrou desde o primeiro momento moi interesada por este evento. Certamente Galicia e Portugal, na súa hermanidade transfronteriza, comparten unha historia. Na sajmu su u kulturnom programu predstavljeni segmenti očuvane tradicije sela u kojima se govore ova dva jezika. Dvoglasje tjesnih intervala Istre, koji su predstavili kulturno-umjetničko društvo Ivan Fonović Zlatela iz Kršana, i na željanskom jeziku Željanski kantaduri, glazbena sekcija folklornog društva Željanski zvončari iz Željana. Yes, this is the CD for a program for a language, the common phrases in Željanski or Vlaški language. How are you, or good day, and so on. It is the orthography which would be the more convenient to the speakers in Croatia. You heard before about Vlaški or Željanski or Istro-Romanian? No, it's the first time. Zvijezdana Vrzić, the leader of the project, made the concept, and it was read. Who read the text on that? She wrote it, and the native speakers read it, and they make the record. Older people, yeah. Yes, we ask older people how to say. Here are some words which are not even in use in everyday language, because today most of them are used from the Croatian, you know.
e questo è il costume tradizionale da Geiane. Anche abbiamo qui una donna che è in quel costume. Qui abbiamo fatto anche questo il catalogo della mostra che abbiamo fatto con le vecchie foto dei villaggi dove si parla la lingua vlaški e la lingua geianski. Quella lingua è nota nella scienza come la lingua istro-romena. Abbiamo fatto anche qui i CD per imparare le frasi, sì, le frasi quotidiane come buongiorno, come si dice buongiorno in geianski e così via. Bellissimo. Ecco, abbiamo fatto in due versioni, questa è la versione nei geianski, vlaški e inglese, e quest'altra verde nella lingua vlaški, geianski e croato. Abbiamo anche fatto qui un CD con le canzoni per i bambini, per imparare la lingua. Tutto quello che abbiamo fatto del progetto si può vedere su internet, e questo è il paese da dove noi siamo venuti. Grazie tanto. Grazie. Nostra limba ganese česte selište Šušnjevica, Nova Vas, Jesenovikle, Toaju, Kostrčani, Šibrdo. Česte čale selište Juvese ganela noi. Nostra limba je čudine vanjse ga nešoaš i noi capto anche prenesen lu feciori, šo che roama rašin renke. The title of the Fala performance is Vamos a coger algodón, pero antes vamos a cazar lagartos. Corretto? Acordando y con una jalca morona que hay en esta casa, como Pascual, y se queda medio camino y viene un domi, porque está bruta. Groups that have a choreography together, so they will perform. So please welcome the Istro-Romanian community. Pozdraviti inženjer. Šakve pozdravljaju iz Šušnjevica, și drago mi je da smo nozi anča to skupa. Io ora come comitare po inglese rete.
Sudjelovanjem na sajmu te promocijom vlaškog i željanskog jezika i drugih elemenata tradicijske baštine posredno se promovirala regija, ali i Hrvatska uopće, budući da su vlaški i željanski jezik uvršteni na listu zaštićenih nematerijalnih kulturnih dobara Republike Hrvatske. Sudjelovanjem na sajmu jezika bili su istovremeno predstavljena dva hrvatska elementa svjetske nematerijalne kulturne baštine, dvoglasje tjesnih intervala Istre te željanski zvončari, budući da su dvoglasje i godišnji pokladni ophod zvončara upisana na UNESCO-vu reprezentativnu listu svjetske nematerijalne kulturne baštine. Inta casa in via Ducampo, una dusa na boteca, domorizamo e qualche volta 100, ne scadeva per 2 qualche volta in fondo al che restava un'ombra triste dell'incianto, nostalgia per un poeta.